Titulu najbolje školske ekipe ponela je ženska fudbalska ekipa osnovne škole Dositej Obradović Plandište, a predstavnik fudbalskog kluba Sloga Margita Sima Mikša proglašen je za najboljeg sportskog radnika u 2019. godini. Fudbalske nade 2019. u muškoj konkurenciji su Strahinja Velevski i Strahinja Gligorić, a u ženskoj Anđela Janković i Slađana Privratski. Karate nada 2019. je Tamara Majkić, odbojkaška nada Lejla Jović, a košarkaške nade Luka Brajić i Dunja Drakulić. Najboljim trenerom proglašen je trener karate kluba Agrobanat iz Plandišta Ana Milekić. Ja sam više puta nagrađivana kao najbolja seniorka, to je bilo dok je trajala moja takmičarska karijera, sada kada se to završilo već ima tu 5-6 godina, radim kao trener u klubu, tako da mi je ova prva nagrada kao najbolji trener. Ono što je meni prednost da sve to što sam prošla kao takmičar mogu sad njima da prenesem kao trener, tako da to mi je neka prednost i pokušavam stvarno sve ono što je moj, ja sam u ovom klubu već 25 godina, sve ono što moj trener meni predstavlja pokušavam da budem toj deci, tako da mislim da uspevam u tome i baš sam ponosna na sve to. Za najbolje kadete u 2019. godini proglašen je Anđelko Knežević, član fudbalskog kluba Sloga Plandište, a najboljom kadetkinjom članica karate kluba Agrobanat iz Plandišta Tamara Grozdanovski. Odlukom žirija titula najboljeg juniora u 2019. godini dodeljena je Vukašinu Matijeviću, članu fudbalskog kluba Sloga, a titula najbolje juniorke članici ženskog košarkaškog kluba Sloga Tijani Miljuš. Najbolji senior opštine Plandište za 2019. godinu je Luka Crnogorac, član fudbalskog kluba Sloga, a jednoglasnom odlukom za najbolju seniorku godine proglašena je Ksenija Junačkov, članica odbojkaškog kluba Plandište. 2011. godine započela sam ovde u OK Plandište, zatim sam završetkom osnovne škole nastavila karijeru, da kažem tako, odbojkašku u odbojkaškom klubu Radnički iz Beograda. Pravim pauzu do studija, tako da sam se opet vratila ovde u svoj matični klub, da kažem, da. Ovdje ćeš igrati, malo trenirati, šta radiš? Da, igraću, treniraću i pomagaću klubu još uvek. Mogu biti jako dobre zato što imamo jako talentovane odbojkašice i decu talentovanu za sport. Za najbolju sportsku ekipu 2019. žiri je proglasio karate klub Agrobanat iz Plandišta. Ove godine je karate klub Agrobanat uspeo da na svim zvaničnim takmičenjima i međunarodnim turnirima osvoji preko 90 medalja, od čega je oko 80 medalja osvojeno na prvenstvima i kupovima. I za svake, što kaže, uspešne ekipe uvek postoji jedna uspešna zajednica. Ovom prilikom bih hteli da se zahvalimo izuzetno lokalnoj samoupravi opštini Plandište, predsjedniku gospodinu Repcu, koji svakog momenta imaju osjećaj i sluha za sport i samim tim nam stvaraju uslove gde mi možemo da postignemo one rezultate koje smo došli večeras da obeležimo. A iz lokalne samouprave uz čestitke sportistima stižu i najave još veće podrške. Ova godina je mnogo bolja nego ona prethodna, a bolja je i naredna što se tiče samog budžeta. Dakle, budžet za sport je 25% veći nego što je on bio u 2019. godini, što je svakako za pohvalu. Našim sportistima imamo da poručimo to da se bave zdravim životom, da treniraju. Niko nikad ne može da bude siguran da će biti profesionalac, ali u svakom slučaju treba da da svoj maksimum, treba da se skloni sa ulice, a pre svega zdrav način života, bavljenje sportom će im mnogo značiti u zdravlju, a i kasnije izrašće u prave ličnosti ukoliko se ne bude dalje bavili profesionalni sport. Dodeljena su još tri priznanja: košarkaškom klubu Agrobanat za 40 godina postojanja i rada, ženskom košarkaškom klubu Sloga za 25 godina, a na predlog karate kluba Agrobanat i Sportskog saveza opštine Plandište sa izrazitim zadovoljstvom uručeno je posebno priznanje Strahinji Brekiću, članu Rvačkog kluba Novi Sad,